Mi smo dobili od trgovačkih centara izvještaje u kojima se jasno vidi da je značajan porast kupovine domaćih proizvoda. Hvala svim našim građanima koji kupuju domaće proizvode i koji su to nastavili raditi u većoj mjeri nakon ove kampanje. Imamo samo u federaciji preko 2 miliona punoljetnih građana, u cijeloj BiH preko 3 miliona punoljetnih građana i ukoliko bi dnevno samo jednu marku kupovali više domaćih proizvoda nego uvozni, to je direktan prihod preko 3 miliona maraka u Bosni i Hercegovini za naše proizvođače. To je na godišnjoj razini preko milijardu maraka. Znači, to je isti efekat kao da smo preko milijardu izvezli negdje u druge zemlje. Tako da je ova kampanja dala sa tako simbolično novaca veći efekt nego cijeli poticaj koji su uloženi direktno u proizvodnju.